Gradska uprava za opšte zajedničke poslove i imovinu grada Sremska Mitrovica poziva sve građanke i građane da na vreme provere da li su upisani u jedinstveni birački spisak i ako jesu, da li su im upisani lični podaci tačni, kako bi mogli da ostvare pravo glasa na izborima koji će biti održani 17. decembra. Pravo na uvid u birački spisak ima svaki građanin u cilju provere ličnih podataka upisanih u birački spisak i može se izvršiti neposredno u gradskoj upravi u kojoj građanin ima prebivalište, odnosno boravište za interno raseljena lica, kao i elektronskim putem na zvaničnoj internet stranici ministarstva. Javni birački spisak vodi Ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave, dok ažuriranje biračkog spiska za područje jedinice lokalne samouprave vrši gradska uprava. Upis u birački spisak je uslov za ostvarivanje biračkog prava, a birač može biti samo jednom upisan u birački spisak. Postupak upisa, promjena, izmjena, dopuna ili ispravka i brisanje iz biračkog spiska sprovodi se po službenoj dužnosti ili na zahtjev građana. Građanin zahtjev za promjenu u biračkom spisku podnosi gradskoj upravi po mjestu njegovog prebivališta, odnosno mjestu prebivališta za interno raseljena lica. Zahtev se podnosi gradskoj upravi u vremenu od 7 do 15 časova svakog radnog dana najkasnije do dana zaključenja biračkog spiska do 1. decembra 2023. godine. Svaka promjena u biračkom spisku mora da se zasniva na podacima iz matičnih knjiga, drugih službenih evidencija i javnih isprava, o čemu odgovarajuće rješenje do zaključenja biračkog spiska 15 dana pre izbora, odnosno do 1. decembra, donosi gradska uprava, a od zaključenja biračkog spiska pa sve do 72 časa pre dana izbora rješenje donosi ministarstvo. Podnosila zahteva može na rješenje gradske uprave podneti žalbu Ministarstvu državne uprave i lokalne samouprave u roku od 24 časa od dana kada je rješenje primio, a protiv rješenja ministarstva može se podneti tužba Upravnom sudu u roku od 24 časa od dana kada je rješenje primljeno.